Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković uručila je ugovore o dodeli bespovratnih sredstava predstavnicima 39 privrednih društava iz autonomne pokrajine Vojvodine za kupovinu nove opreme. Gojković je istakla da ulaganje u privredu na teritoriji Vojvodine ostaje jedan od strateških ciljeva pokrajinske vlade. To je najbolji dokaz da je naš strateški cilj ostao isti kao i u prethodnom periodu, a to je da pomognemo i na taj način da pokušamo da osnažimo domaću privredu upravo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Želim da istaknem da pokrajinska vlada za ovaj konkurs izdvojila čak 300 miliona dinara bespovratnih sredstava i ta sredstva će biti usmerena u razvoj i osnaživanje vaših kompanija, ukupno 39 najuspešnijih kompanija koje su prošle na ovom konkursu, odnosno ispunile sve uslove i naravno to nije puko davanje novca kompanijama, nego ulaganje u vas da bi zajednički ispunili određene ciljeve. Treba reći zbog javnosti, vi to već dobro znate, 300 miliona dinara je ono što pokrajine izdvaja, a koliko sam videla u konkursnoj dokumentaciji, vi ćete još uz to izdvojiti 700 miliona dinara i to bez PDV-a uglavnom u kupovinu nove opreme. Gojković je također istakla da je preko konkursa gotovo 300 kompanija iz Vojvodine dobilo više od 2 milijarde dinara i dodala da će pokrajinska vlada nastaviti sa ovim vidom podrške. Predsjednica je podsjetila da je trenutno u toku i konkurs namenjen ženskom preduzetništvu.